i ukupni prihod u 2024. godini bi trebali da budu 331 milijuna dinara, ukupni rashodi 329 milijuna 200 hiljade, što bi trebalo da da dobit od 1.800.000 dinara. Najvažnije stvari koje se planiraju za sljedeću godinu što se tiče investicija da se radi, to je 15 milijuna dinara je odvojeno za zamjenu vodovodne mreže u gradu, 15 milijuna dinara, ista ta cifra je predviđena za zamjenu vodovodne mreže u proizvodnje od 20.000 megavata za obnovljive energije i izgleda potrebne energije krajnjim kupcima. Fizički ovaj proizvodnje planiran je na osnovu iskustva iz ranijih godina, primjer ono da je stvarno teško planirati kraće novi proizvodnje i zbog vremenskih uslova na kojem je omogućeno i zbog toga što ova poslovna godina obuhvata dve grejne sezone, odnosno kraj grejne sezone 2023-2024 i početku grejne sezone 2024. Planu za narednu godinu je da prihodujemo 464 miliona 810 hiljada, da za 810 hiljada niži, odnosno da dobit bude tako 800 hiljada milijuna dinara, obično u toku godine prihodi budu i veći. Desu se i poslovnika treća lica, određena pravna lica, građane, tako da očekujemo da prihodi većina normalno ostvarimo dobit, možda i veću. Što se tiče poslova za grad Pirot, u delu planske dokumentacije je planirana izrada 4 plana. To su završetak generalnog urbanističkog plana koji je započet prošle godine, također završetak plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa na teritoriji našeg grada koji je također započet krajem ove godine i dva izmene i dopune planova generalne regulacije, to centar i Pirot jug. Pored ovih planova za grad Pirot, u planu je izrada i plana generalne regulacije za solarno postrojenje na lokalitetu u selu Rasnica i plan detaljne regulacije za eksploataciju mineralnih sirovina na ovom prihodu. Prihod koji je planiran za 2023. godine 103 miliona 474 hiljada, projekcijom realizacije ukupnog prihoda za 2023. godinu bit će 104 miliona hiljada, ukupni rashodi za 2023. godinu su planirani 101 miliona 243 hiljade, realizacija bit će 89 miliona, tako da bruto dobit ostvaren u 2023. godini biće 15 miliona i 500 hiljada dinara.